Marketing nije UGC Reel, nisu društvene mreže, nisu Google Ads, ni meta kampanje. Nije ni SEO, ni web sajt. Sve su to samo alati. Marketing je po definiciji način na koji kompanija stvara, komunicira i isporučuje vrednost svojim kupcima. Problem je što većina firmi ove alate koristi odvojeno. Mi smo ih povezali u jedan sistem. Strategiju, sadržaj, web sajt, SEO, videoprodukciju, Google Ads, meta kampanje, CRM, prodaju i analitiku. Kada svi ovi alati rade kao jedan sistem, marketing počinje da daje predvidive rezultate. Ovo znači da bukvalno možemo da planiramo 100 prodaja za naredni mesec ili 50 zakazanih pregleda. Ovo je marketing koji ne zavisi od pojedinačnih kampanja. Ovo je naš koncept koji smo nazvali marketing budućnosti.